الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dobro. Vi se sjećate haditha koji smo spominjali i taj hadith je otprilike nama osnova ovog našeg druženja, kako smo počeli, koji bilježi Buhari i ostali, kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ajatul munafiqi thalath idha haditha kadebe. Kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, osobine svojstva munafika jesu tri stvari. Zatim je spomenuo prva, kaže, i da haddete kedebe. Ove druge dvije mi smo prokomentarisali u našim druženjima, da ih ne spominje, da se ne zustavljaju na njima. Ova prva nam je ostala. Pa ćemo čeras, inša Allahu ta'ala, o njoj malo progovoriti. I ostala mi još jedna četvrta u rivajetu koju bilježi Buhari, Muslim i ostali, gdje kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, arba'u, ili četiri stvari u koga se nađu, kaže četiri stvari, on je, kaže, čisti munafikun halis. Kane munafika halisa. On je, kaže, čisti i jasni munafik, pod koga se nađu četiri stvari. Zatim je spomenuo ove tri koje smo mi obradili do sad, ovo ćemo sad večeras. A zatim kaže, ida Khasame fajara. I kaže, kada raspravlja u raspravi, fajara, postaje prostak u raspravi. Što bi rekli mi? Prostački se ponaša i razgovara. Vrijeđa. Vrijeđa, grdi, suje i tako dalje. I o tome ćemo mi malo kasnije da se nadovežemo. Sad nas zanima, znači, prvi dio haditha, gdje kaže Allah poslanik sallallahu sallam, idha haddete kezebe. Osobina munafika jeste kada govori laži. Kada govori šta? Laži. Međutim, je li to stalo tako ili svaka druga mu takva? Ne, braćo moja draga. Zato kaže Al-Abadi u svome komentaru na Ebu Dawuda u Sunen, kaže, između ostaloga, amden, da laže, kaže, namjerno. Namjerno laže, bi gajl uzrin, bez ikakoga razloga. Niko te nije natjerao da lažeš. Nego šta? Smišljeno lažeš. Smišljeno, promišljeno, laže. E to je osobina munafika. Nije njemu svaka druga da laže, ili svaka treća, ili svaka peta. Zašto? Jer će ljudi znati da je to lažu i odmah dižu ruke od njega. Međutim, munafik je onaj koji pokazuje jedno, a skriva drugo. Vješt. Zato mora biti stručnjak u laži. Mora biti stručnjak u laži. Takav da mu se može teško naći kraj. Ovo zapamte dobro. Zato je došlo ovdje i da haddete kezebe kada govori laži. Odnosno, namjerno slaži. Bez ikakvog opravdanog razloga. Smišljeno. Zapakuje, što kaže brat naši. A laži postoje dvije vrste. Laž jezikom ili govorom i laž djelom. Laž da insan slaže jezikom i laž da insan slaže djelom. Ali kad se objedine oba dvije, one su daleko teže. Da li se ova stvar može naći kod onih koji sebe smatraju muslimanima? I tekako. Da čak objedine se kod njega oba dvije stvari? I tekako. Kod boljih od nas se je ovo dogodilo. Kako sam Allah subhanahu wa ta'ala to opisuje. U jednoj od sura
sa jednim od vjerovjesnika. Zna li ko možda otprilike o čemu se radi? Da su došli, pa su slagali i riječima i djelom. Amo se spominje. Jusuf, ali sa suretu Jusuf. Pa ćemo malo se sad nadovezati kroz ajete o tome događaju. Da vidite kako teška može da bude laž. Jusuf a.s., braćo, znate li komu je otac? Ko je otac Jusuf a.s.? Jakub. Ko je otac Jakuba? Ishak. A ko je otac Ishakov? Ibrahim. Sve porodica vjerovjesnika. Poslanik Ibrahim, Ishak vjerovjesnik, Jakub vjerovjesnik i dolazi Jusuf. Sve vjerovjesnici. Porod vjerovjesnika, to znači kakav porod? Čvrst i dobar porod. Jakub a.s. imao 12 sinova. Među njima je bio jedan koji se zvao Jusuf. Iz kale Jusufu li jebihi, ja ebeti, inni ra'ejtu ahada ašara kevkeben, wa šemse wal kamere, ra'ejtuhum li sađidin. Kaže, kada je rekao Jusuf, a.s. svome ocu, o oče, kaže, ja sam vidio 11 zvijezda i vidio sam sunce i mjesec, vidio sam, kaže, kako meni sjeđu čini. Usnio, san. Ovo on govori kome, Jakubu, Jakub je vjerovjesnik. Jer Jakub odmah shvatio o čemu se radi. Odmah je shvatio o čemu se radi. Odmah je shvatio o čemu se radi. I zatim je mu rekao, pričaj to svojoj braći, ili rekao da se sakrije. Da sakrije. Da sakrije. Da sakrije. Da ne govori ni njima. Fa jakidu leke kejda, ako im budeš, kaže, rekao, oni će tebi, kaže, spletke da pletu. Pako će ti neku nanijeti. Inne šeitane lil insani adu mubin. Zaista je, kaže, šeitan insanu otvoreni neprijatelj. Rekao mu, sinko moj, nemoj to da pričaš svoju braći. Jer, kaže, mogu da ti pletu spletke, da ti napakoste. Jer je zaista šeitan insanu otvoreni neprijatelj. Dobro, zašto je ovo rekao Jakub odmah njemu? Zato što je Jakub odmah znao da će Allah Đelešanu dadne njemu ogromnu neku ili uzdignućega, nadostavio. I shvatio o čemu se radi. Ali rekao, nemoj to svoji braći govoriti. Zašto? Zato što su braća njegova, od koga potekla, od njegovog oca, Jakuba, vjerovjesnika. U vjerovjesničkoj porodici se nađe uvijek onaj koji ima znanje koje ljudi obični nemaju, sigurno. Zašto? Zato što čuje od vjerovjesnika ono što drugi ne mogu da čuje da nauči. Zato se je pobojao da neće neko od njih također protumačiti taj san, pa mu postati šta? Zavidan na tome. Pa i zavidlu kada mu nanese neku određenu štetu. Pakost. Zašto? Zato šta to kaže? In ne šeitane, ali insani adunu. Zato što je kaže šeitan, insan otvori neprijatelj. Odnosno, šeitan će učiniti, pa makar bio sin vjerovjesnika, da toga sina ili sinove navede da tebi pakost nanesu. Kada silazite sad do dole i čitate, vidjet ćete da, između ostalog, oni su primijetili da je Jakub jako vezan za Jusufa. Pa su rekli, između ostaloga, šta? Da ili da ga ubiju, ili da ga bace u bunar. Pa da kaže, njegova ljubav, između ostaloga, bude rezervisana samo za njih, odnosno da se, što bi rekli mi, maksimalno posvijeti njima. Pa su tako si dogovorili. I rekli svome ocu Jakub, ersilhu ma'na gadan. Jelta wa jelab. Wa inna lehu lehafidu. Pošalje ga, kaže, sutra s nama. Čuvaju ovce. Pošalje ga, kaže, sutra s nama, da on se malo razonodi i igra,
a mi ćemo, kaže, da njega čuvamo i pazimo. Jakub alejhi selam je shvatio odmah o čemu da se nešto plete. Pa kaže, وَخَافُ أَنْ يَأْكُلَهُ ذِئْبٌ وَأَنْتُمْ عَنْهُ غَافِلُونَ. Kaže, ja se bojim da ga neće, kada vi budete otišli tamo, da ga neće pojesti, pasti izraza koji je upotrijebio Jakub ovdje, da ga neće pojesti vuk, dok vi budete nemani prema njemu ili zauzete sa nečim drugim. Ostavite ga samo, vuk će ga pojesti. Pa su rekli, neće, mi smo tako i tako, pa je pustio. Pa je otišao sa njima, pa su radili šta su radili. Bacili se u bunar, između ostalog, i vraćaju se sad oni svome ocu. E, ovo nas sad zanima. Ovdje sada, oni su ga bacili u bunar. Sinovi vjerovjesnika. Dolaze svome ocu vjerovjesniku. Uradili su zlo. Brata svoga po ocu su bacili u bunar. Nemoj se čudit da te lažu oni koji nose brade ili oni koji sebe smatruju sa menheđu ili menheđu. Nemoj se čudit tome. Pogotovo na one koji su mimo toga. Ovo, braćo, Allah Đelešanuhu, kada govori o ovoj suri, kaže, u njoj pouku mogu da nađu oni sa ilin, odnosno oni koji hoće da nađe pouku, nađe u ovoj suri. Vraćaju se svome ocu. Vađa'u. Kako kaže Allah Đelešanu, došli su, kaže, svome ocu. Iša'en jebukun. Došli su, kaže, svome ocu. Iša'en u vremenu Iša, jacijskom, ili kad je već pala mrak ili noć. Iša'en jebukun, plačući. Uradili su zlodjelo i dolaze svome ocu sada. Plačući. Kada Ibn Kathir ovo spominje u Elbidaje van Nihaje, među ostaloga, kaže tamo, nemoj, kaže, da te, kaže, rekli su od Selefa, nemoj, kaže, da te zavaraju suze onih koji zulum čini. Jer se, kaže, mnogi zulumčari plačom brani. Ste razumjeli, braću? Nemoj, kaže, da te začude ili zavedu suze zulumčara. Jer se, kaže, mnogi zulumčari, oni koji čine nasilje, plačom brani. Kao da on žrtva, a ne onaj koji je bio nad žrtvom. Znači. Pa su rekli, ja ebene, o oče, kaže naš, inna zahedna nas tebeq, wa tarekna Jusufa inda meta'ina, fa ekelehu dhib. O, kaže oče naš, mi smo, kaže, otišli da se utrkajemo. Kad su čuvali, znači, stoku. Pa smo, kaže, ostavili Jusufa kod naših stvari. Kažu mu fesir odjeća i ono ostalo što dolazi, kad odu djeca da čuvaju stoku, ponesu sa svom nešto. Kaže, fe eke lehu dhib, pa ga je, kaže, pojeo vuk. I ti, kaže, nama nećeš vjerovati, pa makar mi bili od onih koji istu govore. E, ovdje nas sad zanima. Znate šta je rekao Jakub prije toga njima? Kad nije htio da pošalje svoga sina sa njima. Šta im je rekao? I kaže, bojim se da ga neće, kaže, pojesti vuk. Oni su ovo shvatili i našli su sebi opravdanje. Kad budemo došli, reće mu ono što se on najviše bojao. Pojao ga je vuk. Ovaj izraz ovdje nema dolazi, ko što bi mi rekli sad, progutu ga je vuk, da malo bolje razumijete. Jel može pojesti vuk dijete? Pojest? Progutat? Može? Šta znači ovo? Nešto mora ostati. Nešto mora ostati. Dalja stvar, vi znate dobro da stari narod od kod nas priča, vuk kaže razbio ovcu. Šta znači razbio ovcu? A ja, je li pojeo čitavu? Ne, on samo ne uzme nešto što mu treba, a to je najčešće unutrašnji organi, jetra, srce i ostalo. Oni su ovdje došli, šta rekli? Da ga je pojeo vuk. Wama ente bi mu'minin lena. A kaže, ti nama nećeš sigurno vjerovat, pa makar mi istinu tebi govorili. Vidite kako objedljivo dolaze.
Dolaze plačući. Iša'en. U vrijeme noći. Vi znate kada ne do Allah, recimo ovdje ljudi da čuvaju stoku, pa nekoga pojede vuk. U jedan sat ili u 12 sati. Hoće oni čekat noć da dođu da obavijeste da je pojeo vuk nekoga ili će odmah dotiča kući. Odmah dotiča kući. Oni su čekali noć. Zašto? Skrivajući dokaze. Munafik ovako rade. Kada lažu, lažu na takav način da što god mogu molje da upakuju. Da što manje traga iza njih ostane. Jeste razumjeli, braćo, ovo? I koristi se i brani se zakletama i brani se plačom i brani se i ostalim stvarima. Kao da je on u pravu. Oni koji su kako treba, oni nisu kako treba, a mi koji smo kako ne treba, mi smo kako treba. Kako kažu islamski učenjaci, tazviru ili tazviru l-haqa'iqa. Odnosno, iskrivljivanje istine. Ovo zapamte ovo. Munafik radi na tome da istinu uvijek iskrivi. Da li govorom, da li postupkom, kao smo govorili malo prije. Pa ćete naći mnoge da krivotvore određene podatke, informacije i tako dalje. Nije osobina to vjernika, braću. Nije osobina vjernika. Vidite, munafik dolazi i skriva podatke, iskrivljuje ono što je laž, on kaže istinu. I znate, ja čuvam mnoga braća, kaže, posticaj, došao tamo se, vamo se, za ovo, za zemlju, za ne znam ja, za malu stoku, za krupnu stoku, za pčele, za gore, za dole, oni tamo se udruže, ovako naprave, gore naprave, kao da on radi, kao da je to njegovo, da bi dobio neki posticaj. A ništa od toga nije njegovo. I njemu ne pripada. A on dobija. Ja kažem, to je haram, kao je, dozvolio. Fulan da fulan. Tazviru l-haqa'ik, iskrivljivanje podataka ili istine. Maši. Taj dozvolio. Dobro. Razumije, druži, kovanaste, jel? Zatim su samo na tome stali. Ovo je sve bilo riječima do sada. Ovo je sve bilo sada riječima. Zatim kaže, وَجَاوَ عَلَىٰ قَمِيسِهِ بِدَمٍ كَذِبٍ kaže Allah. Pa su zatim, kaže, došli sa njegovom košuljom na kojoj je, kaže, bila lažna krv. Ovo je sada praktički dio laži. Do sad su riječima lagali, ubjeđivali ga. Zatim dolaze praktični, koji šta, donijeli su čak i košulju. Na kojoj je bilo, kaže, krvi. Šta su radili, kako kažemo u Fesire, i ovo se navodi od kaže da su zaklali, kaže, janje, zatim, kaže, onu krv stave i baci na košulju, pa donijeli svome ocu. Da poduplu svoju laž jezikom praktičnim načinom. I donijeli su pred njega. Šta je rekao? Kal, bel se uvelet lekum enfusukum emra. Naprotiv, kaže, ovo ste vi sve planirali. Lijepo, kaže, ste ovo sve isplanirali. Kako je ovo on sad, između ostalo, još saznao? Vidio ih je, nisu došli odmah da ga obavijeste, jel tako? Došli su noću, došli su plačući, ha? Rekli su da je ga pojeo vuk. Ne mre pojest, mora nešto ostati. Zatim na kraju praktično su bacili košulju pred njega i rekli zatim, šta? Allah nazivao tu krv lažnom krvju. Zašto lažnom? Ima neko od vas da može da dadne svoj govor? Košulja, braćo moja, dana je bila netaknuta. Vuk kad napadne na insana, da ga napadne. Ima da podere, što kažu, košulju na komade sa šapama i sa zubima. Zatim je rekao, bel se uvelet lekum enfusukum emra. Naprotiv kaže, ovo ste vi sve lijepo isplanirali. Fa sabrun džemilu. Wallahu l-musta'anu amma tesifun. Anama tesifun. Kaže, naprotiv kaže, lijepi sabor. I kaže neki Allah na pomoći zbog onoga što vi ili sa onim sa čim ste vi došli. Maši. Od islamski učenjaci ne kažu za njih da su oni neudobila munafiki bili. Ali su koristili osobine koje koriste munafici. I imali su ih u ovom momentu oni. Međutim, nakon kad se sve završava, kamo na kraju sure Jusuf, naćete šta su rekli oni svome ocu Jakubu. Rekli su mu šta? Istagfir
lena dhunubena. Kaže, traži od Allaha Đelešanu da nam oprosti. Wa inna kunna khati'in. Jer mi smo bili od onih koji su šta? Pogriješili. Spoznali su svoje greške i zatim su tražili da im Allah Đelešanu šta? Oprosti. I to došli njemu i rekli i priznali. E ovo je sada lijepa osobina koja se nađe kod onih koji upadnu ovaj grijeh. Ali ove lijepe osobine danas među muslimanima, braćo moja draga, nema više. Naprotiv, ustraju do kabra. Do smrti. Do kabra. Zatim, ovaj drugi rivajet koji smo naveli, gdje kaže Allah poslanik sa osanima u koga se nađu četiri svojstva, on je čisti i jasni munafik. A u koga se kaže nađe jedno od njih, onda on posjeduje kod sebe šta? Dio munafik luka. Pa je rekao na kraju Allah poslanik sa osanima, ida hasame feđere. Kad raspravlja, raspravlja na jedan prostački način. Zapamte ovo dobro, braće. Ove osobine, dobro. Dobro ih onaj, zapamtite. Kada raspravu vršiš sa nekim, ko biva bratom ili muslimanom, dobrim, pa počne da te vrijeđa i počne sa niskim udarcima, sa ružnim riječima, znaj dobro da je ovo osobina koga? Munafika. Vjernika ili munafika? Munafika. Munafika. Kad počne da ti spominje tvoje loše osobine javno i udarati na tvoj obraz i na obraz tvoje porodice ili tako dalje, znaj dobro da je ovo šta? Osobina munafika. Ja se sjećam, braće, jedan od šejhova kojeg su mnogi uzdignuli na mjesto kojemu ne pripada, koji je udario menheđ ponovo u Bosni ovdje. Niko ne razumije vjeru osim oni. Kad sam sa njim imao raspravu jednu, popitao neki mesela, znate što mi je rekao? Idi, kaže, pa se grli sa svojim šejpanom. Je li ovo, braće moja draga, uvreda ili nije uvreda? Sa svojim šejpanom, idi se, kaže, grli sa svojim šejpanom. Da... Kažem, vallahi, ja sam njemu rekao, ja ovo tebi ne bih nikada rekao. Vidovic. Nikada. Zbog nešto znanja kojeg ti Allah subhanahu wa ta'ala dao. Nema sumnje, braćo moje, kad sve to vratite, zatim nam šalje poruku da smo mi munafici. Primjera da. Kad se vratite nazad na kuranske najete i na hadite, možeš preći preko toga, a zatim nakon toga ti šalje selame i hoće samo da se grli i selami ga tebi. Dobro je. Ne ide tako. Zato, braćo moja draga, osobine morate dobro popamtiti. I da haso me feđere. I kad raspravu vrši, šta? Prelazi granice. Ne bira izraze koje će koristiti kad s tom raspravlja. Kaže Allah Želešanuhu. Kada govori o vjernicima i kada govori o nevjernicima. Govori za vjernike da će biti šta? U na'imu. Innal abrara lafi na'im. Zaista će časni i oni koji su kako treba biti u na'imu, u vječnom uživanju. Ve innal fujjara lafi jahim. A zaista će, kaže fujjar, oni koji su prljavoga jezika, u ovom slučaju biti kad gdje? Džehim. Kaže Allah poslanik sa ostalima, u idha hasome feđare. Feđare. Ovdje kaže Allah Đelešanuhu, va innel fujjare lefi džehim. Isti izraz, glagol jedan. Fađir. Je onaj, braćo moja draga, koji radi stvari koje nisu islamom odobrene. Fađir može biti grešnik. Može biti pokvarenjak. Može biti nemoralni. Može biti onaj koji sa ženama svašta radi i dobacuje za njima. Sve su to kao fađir. Onaj koji izlazi ispod Allahove Đelešanu pokolosti, kaže se za njega da je šta? Fađir, ovo kako navodi između ostalog Muzeri u komentarišući ovaj hadis. Inna lebrara lafi na'im.
Zaista će čestiti oni kad su joj treba biti u Naimu, Ebrar. Wa inna al-fujjara la fi jahim. A fajir će biti u Džehennemu. Riječ jedna te mora odvesti u Džehennem. Riječ jedna koja je kako ne treba, može te baciti u Džehennem. Ne možda zauvijek, shodno grijesu krivu kojih su radio. A jedna riječ može te baciti u Džehennem zauvijek. Samo da opsuješ Allah, ne uzabila je da se ne pokaješ, umriješ na tome, gotovo si. Spasat više nema. Koliko ljudi sad, kad čuješ ove riječi, koliko to puta radi? Dotaknut ćemo se još nekih osobina. Od osobina munafika jeste, braćo moja draga, da Allah subhanahu wa ta'ala munafiku ne da da ispravno shvati vjeru. Ovo zapamte dobro. Allah dželešanuhu ne da munafiku da ispravno shvati vjeru. Kaže Allah dželešanuhu, između ostalog, وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَفْقَهُونَ. Međutim, kaže, munafici nemaju šta? Fiqha. Nemaju ispravnog razumijevanja u svome mozgu ili u svojim glavama. Zašto? Zato što mu Allah dželešanu ne da. Šta je nama dokaz da mu Allah dželešanu ne da? Dokaz nama jeste hadis koji bilježi Buhari u svome sahihu. Men yuridillahu bihi khayra yufaqihu fi dini. Hadis dolazi od Muavije. Gdje kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam, kome Allah dželešanu želi khayra, dobra. Yufaqihu fi dini. Poduči ga ispravnom svatanju i razumijevanju vjeri. Nikada munafik neće ispravno shvatiti vjeru. Jer što? Jer Allah dželešanuhu taj hajr daje samo kome? Iskreno mi čestito. Jer želi li Allah dželešanuhu hajra munafiku ili mu'minu? Kome želi hajra? Mu'minu. Zato ga poduči ili ne poduči? Poduči ga vjeru. Ispravno shvatanju vjeri. Svako onaj koji ne može da spozna ispravni put i čega treba da se drži, zna i dobro da se između njega i njegovog gospodara barijera ispriječila. Moraš mu donijeti cepet dokaza što kaže naš narod. Cepet. Ali neće da se prihvati toga. Zbog čega? Jer njegovo srce jeste suprotna ili sušta suprotnost onoga što on ispoljava sa svojim riječima i svojim udobima. Da mu je srce čisto, prihvatio bi se. I bio bi možda meni predvodnik i tebi u držanju Kur'ana i Sunneta. Međutim, jok, munafiku Allah dželešanu ne da da se ispravno drži i shvati vjeru. Jer kaže Allah u poslanicu, men yuridillahu bihi khayra yufaqihu fid. Kome Allah dželešanu khayra, poduči ga, ko želi, kome Allah dželešanu želi khayra, poduči ga ispravno shvatanju vjeri. Vidiš na njemu i spoljašnjost njegova i unutrašnjost njegova, sve se što god može više trudi da bude sa onim što kaže Allah i kaže njegov poslanik. A ne suprotno od toga. Od osobina također munafika jeste da maksimalno se trude da dadnu pažnje spoljašnjosti i lijepome govoru. Maksimalno. Maksimalno. Dočim unutrašnjost jok. O tome toliko ne vodi računa. Kaže Allah dželešanuhu, između ostalo kada govori, kada vidiš munafike, yu'džibuke ajsamuhum. Kaže, kada ih vidiš, kaže, subhanallah, izraz, ovaj, njihov izgled te kaže šta? Subhanallah, ne znam kako da ovo prenesem, da prevedem. Ne, mogu ja prevesti, ali ovo doliko je samo Allahu dželešanuhu, ovaj izraz. Oduševite, hajde ovako ćemo reći. Fascinirate njihov izgled. Ima riječ bolja, ali ovo samo za Allaha ja ostavljam. Samo Allah. Fascinirate njihov izgled. Kaputi, skupocina, odjeća. Mani Arabi ti bi rekao. Je li tako ili nije tako? وَنْ يَقُولُ A kad kaže govore šta? Zusta govor, što kažu, medi. Medi se. Medi.
esma' li qawlihim. Subhanallahi l'azim, ništa drugo, nek samo slušaj šta govori. Ovo govori Allah Đelešanu kome? Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Kad ih vidiš, yu'jibuka ijsamuhum. Wa yaqulu tasma' li qawlihim. Kad ih vidiš, kaže njihov, fascinirate njihov izgled. A kad govori, nemaš ništa drugo osim da slušaš. Pa to je zaista, vidiš ti kako čovjek priča lijepo. A oni su najdalji od onoga što pričaju. Jedan od efendija mi tam puta kaže, imali smo, kaže, jedan seminar, čini se da sam to vama spominjao u jednom od medžlisa, imali smo kada jedan seminar, kad držao ga jedan, kaže, koji je, kaže, bio najpreći onog svoga govora. Najpreći onama kad drži govor. A on je, kaže, bio najpreći tog govora. Znači šta? Govor ne praktikuje se nikako sa njegove strane. I spomenut ćemo još jednu od opasnih svojstava munafika i tu ćemo sad pa ćemo nastaviti inša Allahu ta'ala. Jeste, braćo moja draga, dvoličnost. Da čovjek ima dva lica. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi ima Muslim, ovo je njegov izraz, inna min sharri nasi dhal wajhayn yati haula bi wajhin wa haula bi wajhin. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, najgori ljudi jesu oni koji imaju, kaže, dva lica. Sa jednim dolazi do ove grupe, a sa drugim licem dolazi do ove grupe. Čitao sam jedan puta, kaže, između ostaloga, jedan, tamo piše član, to je bilo nekad u vrijeme udbe, a to isto danas ima, kaže, bio bi, kaže, na sastanku, kaže, rijaseta do toliko sati, zatim bi, kaže, otišao na sastanak komunističke partije. Kad je na ovom sastanku, ovo lice, na ovom drugom sastanku, ovo lice, dolazi sa spiskom ovaj. Njega treba ganjati. Znači, ljudi sa dva lica. Dođe tebi, kaže, mašal, ja ovako, ti bi rekao, čovjek, bolji od tebe. Ode drugoj grupi, kaže, innama, in, kaže šta? Mi smo, kaže, makum s vama. Innama, nahnu mustehziju, mi se, kaže, sami smijavamo. Sa njima, kad se tamo dođe, on mi samo se sa njima ismijavamo. Mi smo s vama. Inna ma'akum, inna ma nahnu mustehzi'un. Mi se samo sa njima šta? Ismijavamo. Sad ćemo ovdje bi Allah htjela pa ćemo nastaviti našem sljedećem druženju. Kulu kao bi hada. Vastavu firullaha li i velakom kome nešto pita. Amen.